U galeriji Otvorenog univerziteta juče je otvorena izložba fotografija Damira Vujkovića sa prošlogodišnjeg 30. festivala evropskog filma Palić. Na izložbi je prikazano oko 40 fotografija na kojima je zabeležena atmosfera iza kulisa samog festivala. Ova izložba predstavlja uvod u naredno 31. izdanje festivala koje se održava od 20. do 26. jula na Paliću i u Subotici. Izložba će biti postavljena do početka festivala, a publiku i ove godine očekuje bogat predfestivalski program. Naš predfestivalski program će početi 11. jula, sve projekcije se održavaju u bioskopu Eurocinema, počet ćemo naravno sa programima izborom najboljih filmova, evropskih filmova iz prethodne godine, kao i izborom animiranih filmova za decu i kratkih animiranih filmova koje dobijemo od naših kolega iz Rumunije, festivala ABIF iz Bukurešta, da bi nastavili sa omažima i uz projekcije filmova u Plaža Baru na Paliću. Imat ćemo, da kažem, jednu zaokruženu celinu i jedan lep uvod za festival koji nas očekuje od 20. jula.